A memorandum o saradnji Beograda i Maribora, koji će danas biti potpisan, samo je korak dalje u poslovanju srpskih i slovenačkih privrednika. Zajednički interes prisutan je i na 48. Međunarodnom sajmu zanatstva i preduzetništva u Celju, koji traje do 13. dana ovog meseca. Tamo je bila i naša ekipa. SMS software Beogradskog parking servisa kao efikasno rešenje srpskih inženjera privukao je pažnju slovenačkih privrednika u Celju na Međunarodnom sajmu zanatstva i preduzetništva i već nekoliko slovenačkih gradova je zainteresovano za ovaj parking sistem. Siguran sam da ne samo u regionu, već i daleko, možda i u Evropi, jedan od najboljih softvera kada može da radi u gradu Beogradu koji ima 2 miliona stanovnika, tako da mi prosto nećemo imati nikakvih problema da ga implementiramo bilo gde u Evropi i u svetu. To je naš interes da srpsku pamet izvozimo u Evropsku uniju i na tome ćemo raditi. SMS software je moderan način naplate i kontrole parkiranja i omogućava uštede u budžetu, pa je i slovenački premijer, obilazeći beogradski štand, dao pozitivnu ocenu. Gospodine Cer, za televiziju Srbije želimo jedan vaš odgovor. Da li ste upoznati sa softverom Beogradskog parking servisa i Skupštine grada, koji je jedan od najnaprednijih u Evropi? Sa tim se ravno kar spoznavam. Upravo sam upoznat kako radi vaš software servis. Drago mi je što ga promovišete na našem sajmu. To je još jedan dokaz dobre saradnje srpskih i slovenačkih privrednika i to treba dalje razvijati. Želim vam uspešan rad. Srpska delegacija je pripremila vodič za strana ulaganja i predstavila najvažnije projekte, kao što je Beograd na vodi. Nama Slovenci su veoma prisutni u Srbiji, njihove firme su uložile oko 1 milijardu evra u Srbiju, oni su osmi po ulaganju, odnosno na druge zemlje. Bili su u Srbiji i kada Srbija nije bila toliko interesantna drugim zemljama, danas je Srbija možda jedna od najinteresantnijih zemalja za investicije u Evropi. Sa predstavnicima Maribora biće potpisan memorandum o saradnji dva grada. Poznato je da je ovaj sajam dao zaista ogroman doprinos, pre svega razvoju preduzetništva. Privredna komora Beograda je u saradnji sa gradom napravila jedan akcioni plan kada je u pitanju razvoja preduzetništva kao jednu osnovu za uopšte razvoje srpske ekonomije. Srbija je država koja ima otvorene granice prema državama CEFTE, znači i neke slobodno carinske dogovore. Tako da ja mislim da su za jedno i za drugo, kao što smo dokazali već u prošlosti, jako zainteresovane. U softverskom rešenju parkiranja, kako su najavili na srpskom štandu, očekuje se i korak dalje. Beogradski vozači će uskoro moći da odahnu jer će plaćati ne po započetom satu parkiranje, već po potrošenom minutu. I to zahvaljujući novoj start-stop aplikaciji parking servisa. Naime, ona će omogućiti da, na primjer, u jednoj zoni platite pola sata parkiranja, a zatim da zaustavite vreme i kada se ponovo odlučite, vratite u plaćenu zonu i nastavite sa korišćenjem plaćenog vremena parkiranja.